Edukativnom tribinom Savez za omladinu Srpske napredne stranke u koordinaciji sa Savjetom za zdravstvo i Gradskim odborom Srpske napredne stranke u Šapcu obeležio je Međunarodni dan borbe protiv droga. Upotreba i posljedice zloupotrebe psihoaktivnih supstanci pogađaju sve slojeve društva u svim zemljama sveta. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 7. decembra 1987. godine proglasila je ovaj dan, 26. jun, kao Međunarodni dan borbe protiv droga. Na ovaj način skreće se pažnja svjetske javnosti na rastući problem zloupotrebe droga. Cilj obeležavanja ovog dana je podizanje svesti o izazovima koje droga predstavlja za društvo, posebno za mlade. Također, Ministarstvo zdravlja Srbije u skladu sa strategijom o sprečavanju zloupotrebe droga za period od 2014. do 2021. godine pokrenulo inicijativu za uvođenje preventivnog programa za sprečavanje rizičnog ponašanja kod dece i omladine. Pored Ministarstva zdravlja, u realizaciji programa učestvuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo omladine i sporta. Početak konzumiranja droga i stvaranje zavisnosti izaziva katastrofalne posljedice. Prema procenama stručnjaka, najranjivija su deca uzrasta od 12 do 15 godina. Te katastrofalne posljedice kad se javi zavisnost mentalne prirode, organske prirode, socioloških problema, ali nekako smo na kraju konstatovali da društvo treba da se bori protiv opake bolesti zavisnosti tako što će edukovati populaciju i mladu i staru, jer neznanje i neinformisanost o drogama i dovodi do jedan je od faktora koji dovodi do ovih problema i do ovih katastrofalnih posljedica. Psihoaktivne supstance su jedan od velikih maligniteta društva, istakla je psiholog Olivera Petrović, naglasivši da u njegovom sprečavanju treba da učestvuju psiholozi i pedagozi kao i ostala stručna lica. Korisnici narkotika i uopšte psihoaktivnih supstanci zaista umanjuju kvalitet svog života, razaraju se porodice. Mi koji radimo u centrima za socijalni rad prosto smo svedoci raspada jednog porodičnog sistema upravo zbog bolesti zavisnosti. Uzroci psihoaktivne supstance mogu biti uzrok porodičnog nasilja, mogu biti uzrok razvoda braka, mogu biti uzrok prekida školovanja, otkaza, nekvalitetnog načina života, kao i uzrok mnogih psihičkih oboljenja, jer prosto narkotici uvode u jednu ozbiljnu psihotičnost. Najvažnija je prevencija, tako da predavanja ovakve vrste treba organizovati u školama i organizacijama koje se bave decom, kako bi se ukazalo na štetnost korišćenja psihoaktivnih supstanci.